Koordinatorica gender projekata pri udruženju Amika Eduka. Danas mi obilježavamo 8. mart na malo drugačiji način. S obzirom na restrikcije i dešavanja, više nam je ova kampanja vezana za pokazivanje solidarnosti i borbe za ženska prava putem društvenih mreža. U organizaciji ove današnje aktivnosti su učestvovali Amika Eduka, Revolt, Tuzlanski otvoreni centar, Femskill, Islamic Relief Bosne i Hercegovine, Forum građana Tuzle, Horizonti, Front Slobode, Asocijacija srednjoškolaca BiH, Girl Think i Aktiv žena Tinje. Izuzetno mi je bitno da se zna da je ovo solidarna aktivnost više organizacija iz Tuzle i aktivista i aktivistkinja. Danas pozivamo sve sugrađane i sugrađanke da nose crvene trake i da na taj način pokažu i solidarnost sa ženama, a i da se bore za ženska prava.